U utakmici odigranoj na stadionu Radomir Antić u Užicu, Gumari su izgubili od ekipe Slobode iz Užica rezultatom 1-0. Gol iz penala u 43. minutu postigao je Bojan Gajić za ekipu Slobode. Pa dobro, što se same utakmice, znali smo i pre utakmice šta nas očekuje, da Sloboda igra bez svoja dva najbolje igrača. Ušli smo sa namerom da dobijemo utakmicu. Međutim, u prvih pola sata bojažljivo, nekonkretno, pogotovo u završnici sa nekim lošim rešenjima u napadu, doveli smo da bude Sloboda dominantnija i da u tom periodu iskoristi šansu, našu grešku kapitena i postigne gol zasluženo na poluvremenu. U drugom poluvremenu mislim da smo bili konkretni i bolji u polju, ali falile opet završnice. Nama ostaje ništa da se, dok postoje matematičke šanse da se borimo za opstanak, Slobodi, mom kolegi, želim sve najbolje, oni su ovom pobedom praktički ostali u ligi. Što se tiče same utakmice, imali smo problema pred ovu utakmicu, kao što je rekao kolega, nedostalo nam nekoliko igrača, međutim, drago mi je da ovi igrači koji su izašli na teren, da su pokazali da apsolutno zasluženo nose dres Slobode. I ono što je za mene kao trenera izuzetno drago je to da smo u prvoj postavi imali 5 bonus igrača i da smo na kraju uspeli da zabeležimo pobedu. Čestitam momcima jedne i druge ekipe na prikazanoj igri, na želji, na borbenosti i poželeo bih Trajalu naravno da ostvare sve ambicije, da ostanu u ligi, jer to je ekipa koja apsolutno zaslužuje da igra u ovom rangu takmičenja i ja eto nadam se da će uspjeti da se izbore do kraja. Narednu utakmicu Trajal gostuje fudbalskom klubu Zlatibor.